Kajcu ove sedmice posetili gosti iz Vrbovca i srpske enklave Kosovska Vitina. Oni su održali zajednički koncert sa kulturno-umetničkim društvima iz Kaća. Saradnja ima dugu tradiciju i zauzima više oblasti. Što se tiče saradnje sa Kaćanima, mi imamo dugogodišnju saradnju, tačno 20 godina. Mi smo se još 19. oktobra 2002. godine bratimili sa osnovnom školom Đura Jakšić u Kaću, kada su naši učenici prvi put došli sa učenicima drugih škola iz Kosovskog Pomoravlja i posetili Kać, a ja kao tadašnji direktor došao da posetim učenike i tada je došlo do ideje od gospodina Milovana Vujovića, predsjednika fonda za pomoć Srbima Tomu Maksimović, da se mi bratimo i već smo se od tada bratimili i uzajemno posećivali već od 2003. godine. Direktorica Jovica Marinko je došla posetiti našu školu, nakon toga sam ja dolazio sa delegacijom svake godine. Saradnja između Kaća i ove enklave uspostavljena je na nivou sporta. Onda smo proširili tu saradnju sa mesnom zajednicom Kać, sa fudbalskim klubom Moravac kod nas i ovdje u Kaću, znači Jugović, i ta saradnja znači dan danas traje, mada je bilo kraćih prekida zbog različitih okolnosti, pa i ova korona i tako dalje. Ali evo već pokušavamo sada da tu saradnju proširimo i sa folklornim društvima, pa očekujemo da jednog dana i oni budu gosti. I upravo sam razgovarao sa direktoricom osnovne škole, ona je voljna kao i naša direktorica da ponovo obnove tu saradnju i ja sam presrećan kao i naša deca. Kulturno-umetničko društvo iz Vrbovca je uz pomoć međunarodne donacije posle dužeg prekida obnovilo svoj rad. Danas okuplja više od 60 članova u dve starosne grupe.